Ah, Sotkem sunca i vitamina, moram sad da prija svima. Šarka repa, pomoranđa, limun, to je golf italis. Sopo čuda stiže sutra, da osveži, da nas smeje. Kao sunce što nas greje, golf, golf italis. Neka vam svaki dan započne sa prirodom, Knjaz Miloš. Najjači utisak? Naravno, Feniks nekretnine. Više od 200 godišnjih doba po receptima Aleve. 17.000 aromatičnih dana i noći sa začinima Aleve. 400.000 pikantnih sati i više od 1.000.000 začinjenih sekundi. Već 50 godina, gost i domaćin u vašoj kući, Aleva Novi Kneževac. Nova kremača, sve o ribljoj čorbi. Čuvena evropska marka. Osetite prvi originalni Milka Shop, Trg Republike 5. To je dobar smeštaj. Juhu, noćenje sa doručkom. I to na jednom mestu. Crveni rajd. Rajd! Crveni rajd ubija mrave i ostalu gamad. Rajd ubija insekte na mrtvo. Proizvodi Johnson. Ekskluzivni distributor za Jugoslaviju, Dibek Beograd, 181-188. Jedne dobre novine su sasvim dovoljne.